Fudbalski klub Borac Sakule, koji se takmiči u Srpskoj ligi Grupa Vojvodina, ponos je Fudbalskog saveza opština Kovačica Opovo. Sa druge strane, ne u organizacionom, nego u takmičarskom problemu, ove polusezone su fudbalski klubovi Pole Didvor iz Vojvođanske lige Istok i Spartak 1911 Debeljača iz Prve Južnobanatske lige, ističe predsjednik ovog sportskog udruženja Predrag Perović. Što se tiče samog takmičenja, moram reći da je jedan od najboljih klubova u ligi Bora Sakule, koji ima svoju težinu takmičenja u Srpskoj ligi. To će biti jako dobro ako zadržimo ta, Bora Sakule. On nije u problemu, znači on je jedan od klubova koji je više godina igra u ovom rangu i zaista veoma ozbiljno prilazi i obnavljanju igračkog kadra, to jest pojačanja i tako dalje i tako dalje. I tako da savez zaista je ponosan klubom Bora Sakule. Ostali klubovi koji su malo u problemu, takmičarskom problemu, nije u pitanju organizacije. Znači, takmičarskom problemu je Pole Tidvor, Spartak Debeljača. Spartak je u ovom prelaznom roku, čini mi se, doveo neka pojačanja. Mislim da će sve to prevazići, ali očekuje ga zaista pakleno prolazi. Pole Tidvor, on je novajlija u toj ligi i čim si novajlija, zaista imaš i određene probleme dok se upoznaju i prepoznaju tu ligu. Ja verujem da će i on na kraju se spasiti, jer pazite, svi ovi koji ispadaju iz višeg ranga dolaze u područnu A ligu. I onda bit će, ukoliko naši klubovi ispadaju, morat će više da ispadne iz A lige, iz B lige, to sve povlači za sobom. Tako da mi očekujemo jednu žestoku takmičnu sezonu koja je vezana za Pole Tidvor i očekujemo da će se izvući iz te opasne zone. Klubovi imaju problem sa prilivom sredstava, kazuje Perović. Mogu da kažem da klubovi imaju problema sa prilivom sredstava. Taj priliv sredstava mnogo zavisi od lokalne zajednice. Ali moramo shvatiti i lokalnu zajednicu koja ima mnogo, to je manja lokalna zajednica koja ima mnogo problema. Vjerojatno, financijski treba usmeriti sredstva na sve strane, sve zadovoljiti. I oni su za sada to tako, na taj način kako su mogli i pratili, ali ja apelujem da se izdvoje sredstva kao i ranijih godina, kako bi klubovi mogli da se organizuju uspješno u rangu takmičenja koje se takmiče. A kako će ove godine izgledati takmičenje u kupu za teritoriju koju organizuje Fudbalski savez opština Kovačica Opovo? Mi smo imali opštinski kup koji je, nažalost, Fudbalski savez Vojvodine za teritorije saveza, svih teritorija saveza, nije više zahtjevno da moraju klubovi da igraju. Znate. Tako da prošle godine smo predložili jedan klub koji nisu imali takmičenje da ode među tih 16 u područnom savezu. Sada mislimo da bi bilo celishodnije da to odigraju klubovi se prijavljaju. Ako se ne prijavi dovoljan broj klubova, mi ćemo to na neki drugi način sprovesti, da dva kluba sa naše teritorije i tamo sa ove druge teritorije odigre i to ko proceni, ko može, ali ćemo uvesti i neku od nagrada za one klubove ko učestvuje. Recimo, da li ćemo dati opremu onaj ko ode dalje ili ćemo dati po dve fudbalske lopte, uglavnom to će biti propraćeno na neki način da bi i klubovima dali šansu da to odrade. Jer, nažalost, danas mnogi ne prihvataju zbog financijskih problema. Posle ideš u šestestinu, imaš redovno prvenstvo, imaš dodatne troškove itd.